I ove godine opštinska uprava Sremskih Karlovaca finansiraće deo troškova prevoza učenika srednjih škola sa te teritorije. Učenici sa teritorije opštine Sremski Karlovci koji pohađaju srednje škole van mesta prebivališta mogu i ove godine da dobiju nadoknadu za troškove prevoza u procentu od 25% koji će finansirati opština Sremski Karlovci. Opština je odlukom o prevozu, dakle ovim troškovima prevoza za učenike i studente i odlukom o budžetu predvidela procenat od 25% i svi zainteresovani podnosioci prijave, u ovom slučaju mogu da budu roditelji, podnosioci zahteva ili deca ukoliko su punoletna, u obavezi su da do 7. septembra podnesu zahtev i da prilože određenu dokumentaciju. Podnosilac prijave dostavlja sledeću dokumentaciju: dokaz o prebivalištu za učenika, to jest potvrda uverenja o prebivalištu ili očitana lična karta, potvrda o redovnom školovanju, može i kopija potvrde, nalaz interresorne komisije za učenike škole Milan Petrović iz Novog Sada, dokaz o školovanju za učenike škole za osnovno i srednje obrazovanje odraslih Sveti Sava Novi Sad. Ukoliko podnosilac prijave ne dostavi dokaz o prebivalištu i izvode iz matične knjige rođenih za decu, opštinska uprava opštine Sremski Karlovci pribavit će iste po službenoj dužnosti. Opština Sremski Karlovci je odlukom o budžetu predvidela sredstva. To su sredstva za oko 200 učenika koji putuju van mesta boravka, odnosno van teritorije opštine Sremski Karlovci. S obzirom da mahom svi učenici putuju u Novi Sad ili Futog, u poljoprivrednu školu, u Temerin i tako dalje, iznos mesečne karte do sada, odnosno markica, je bila 2810 dinara, tako da bi ovaj procenat od 25% pokrio neki iznos od 740-50 dinara u zavisnosti od cene, dakle, mesečne karte. Opština će za učenike srednjih škola i za učenike škole za osnovno obrazovanje odraslih Sveti Sava snositi troškove u iznosu od 25% iznosa cene pretplatne mesečne karte. Za učenike škole za osnovno i srednje obrazovanje Milan Petrović Novi Sad snosići troškove u iznosu od 100% kao i 100% iznosa pretplatne mesečne karte za roditelja pratioca po nalazu interresorne komisije. Za porodice sa troje i više dece, učenika ili studenata snosit će troškove prevoza u 100% iznosu za treće dete učenika pod uslovom da su svo troje dece redovni učenici ili studenti i da zbog školovanja svakodnevno putuju u srednje škole ili fakultete.